U sali za sastanke opštinske organizacije penzionera danas je održan sastanak sa predstavnicima svih mesnih organizacija sa područja opštine Ođaci koji imaju svoje predstavnike u opštinskoj organizaciji. Delegate su bili upoznati sa svim bitnim informacijama koje su aktualne u letnjim mesecima za sve članove opštinske organizacije. Sastanak je iskoristjen da se predstavnici mesnih organizacija izjasne o trenutnim problemima koji postoje u svakom nasiljnom mestu. Predstavljamo informaciju o nabavci smrznutog povrća, dobavljač je frikom, informaciju u vezi osiguranja kod DDO-ra Novi Sad, informaciju sa snabdevanjem mesnih organizacija penzionera sa ogrevom za, za, ovaj zim, za ovaj zimski period i ovako ostala pitanja koja su nas ovaj tako tištala recimo i da vidimo da se informišemo šta se to radi po tim mesnim organizacijama penzionera i koje su to aktivnosti pored ovih što imamo već. Po povljim cenama na više mesečnih rata mogu se obezbediti sirovi ugalj i drva. Pored toga znatno su povoljne cene osnovnih životnih namirnica. Cena sirovog uglja sa dovozom do, do kućne adrese je 6800 dinara. Drva po slobodnoj pogodbi mi nemamo neke čvrste ugovore sa tim dobavljačima, no tako kad ih nađemo, ali negde cena ipak je za penzionere do 5000 dinara i 400 dinara. Sad najnovija cena koja, koja ovaj, se diktira ovaj, u, u, na teritoriji opštine Ođaci. Frikom je, dobili smo jako dobro, recimo, to smrznuto povrće, to je pakovanje paketi od 10 km, 1200 dinara na 45 dana otplate. Inače, kad pogledamo, recimo, u prodavnici, kilogram graška je, ne kilogram, pola kilograma je 120 dinara, ovde je, recimo, jedan kilogram, 120 dinara. I to sa otplatom na 45 dana, odnosno na tri penzije. Svi prisutni delegati imaju obovezu da obaveste svoje članove o iznetim informacijama na današnjem sastanku opštinske organizacije penzionera u Odžacima.